Spektakularna svjetska čuda poput Velikog kanjona i Viktorijinih vodopada odavno se nalaze na turističkim brošurama. Ipak, postoji još mnogo mjesta za koje vlada podjednako veliko interesovanje, a mi smo odlučili da vam ovom prilikom upravo predstavimo njih. Duboko u srcu Amazona, u Peru, krije se rijeka duga 6,5 km, sasvim drugačija od svih ostalih na planeti Zemlji. Naime, voda u njoj je toliko vruća da doslovce ključa i ukoliko neka životinja kroči u nju, bukvalno biva skuhana. Logična objašnjenja za to bi bila da se u blizini nalazi neki izvor toplote, na primjer vulkan. Stoga, tačan razlog zbog koja je temperatura u njoj između 50 i 90 stepeni još nije poznat naučnicima. Vulkan Kava Ijen u Indoneziji izbacuje plavu lavu. Naučnici su otkrili da su za to krivi hemijski procesi, to je sagorijevanje sumpornih gasova u srcu vulkana na temperaturi od 600 stepeni. Muvajl je pećina u jugoistočnom dijelu Rumunije koja je bila neotkrivena čak 5,5 miliona godina. Za njeno postojanje saznalo se 1986. godine kada su radnici tražili novu lokaciju za nuklearnu elektranu, a u nju je moguće ući samo s posebnom dozvolom. Vazduh u utrobi ove pećine sadrži upola manje kiseonika nego što je uobičajeno, a bogata je ugljen dioksidom i sumpor-vodinikom. Međutim, uprkos tome u njoj ima živih bića, a kako je to moguće tek treba da se otkrije. Hokkaido, drugo po veličini ostrvo japanskog arhipelaga, krije jedinstveno jezero koje mijenja boju od zavisnosti od ugla gledanja. Kako je vještački stvoreno, vjeruje se da je to posljedica prisustva aluminijum hidroksida. U Pensilvaniji, više područje na kojem kamenje kada se udara po njemu proizvodi zvuk sličan zvonjavi. Zato postoji različita objašnjenja, a jedno je od njih da je vezano za unutrašnje elastično naprezanje kao i selektivno trošenje kamena.